U 22. kolu prve lege Srbije Pirotski radnički u nedelju gostuje u Gornjem Milanovcu gde se sastaje sa ekipom Metalca. Domaći tim je jedan od glavnih kandidata za plasman u Superligu Srbije. Utakmica se igra pod reflektorima u večežnjem terminu od 19 sati. Ovog vikenda igraju se i susreti 22. kola Omladinske lige Srbije. Omladinci Radničkog u subotu od 13 sati igraju u Inđi sa isto imenom ekipom. Domaćin je trenutno prva ekipa iznad crte sa 8 bodova više od belih. U 21. kolu zone Jug futbalski klub Tanasko Rajić u nedelju dočekuje Fenjeraša ekipu Lužnice iz Babušnice. Susret počinje u 11 sati. U 17. kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot igra u subotu u Pančevu sa isto imenom savremenom ekipom. Naše rukometašice će biti znatno oslabljene jer su povređene sestre Simona i Selena Tančić i golman Katarina Dinčić. Susret počinje u 17.30. U 16. kolu prve lege istog za rukometaša omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje u Parađinu gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Susret počinje u 18. sati. Futbalerke Pirotskog jedinstva u subotu igraju u Nišu derbi susret razvojne lige Jug sa vršnjakinjama radničkog. Susret se igra od 16 sati na veštačkoj travi pomoćnog terena stadiona Čajir. U cilju promovisanja i razvoja sporta u školi ministri prosvete i sporta Mladen Šarčević i Ivan Udovičić i predsjednik Upravnog odbora Đudo Saveza Srbije Milovan Bratić potpisali su protokol o saradnji za sprovođenje programa judo u škole. Osnovna škola Sveti Sava je ispunila uslove konkursa i izabrana zajedno sa još osam osnovnih škole iz Srbije. Svetska Đudo federacija će školama donirati devet borilišta i po 50 kimona. Nastavu će obavljati profesor fizičkog vaspitanja i licencirani Đudo Dragan Zdravković. Potpisnici protokola o saradnje su podsjetili da vlada Srbije posvećeno radi da školski sport u Srbiji ima uslove kao i u drugim zemljama. Ministar Šarčević je rekao da je ovaj projekat od velike važnosti, a ministar Udovičić je ukazao na značaj uvođenja sporta u škole. Projekat obuhvata tri škole u Vojvodini, dve u Beogradu i četiri škole iz centralne Srbije.